Pa evo, baš posle ove konferencije za novinare ulazimo u fotofiniš. Što se tiče, sutra krećemo udarno, sutra postavljamo Janka koji će treće godine, od kako je ova manifestacija dignuta na neki viši nivo, dočekivati posjetioce. Imaćemo oko blizu 200 izlagača razno raznih domaćih proizvoda, đakonija, proizvoda od meda, od mleka, sireva. Što se tiče ekipa za takmičenje, 45 ekipa je do sad podnijelo svoje prijave. Limitirali smo to na 50, do 1. februara još mogu da se prijave, kogod nije došao. Nije stigao u stvari da se prijavi. Program manifestacije kreće u subotu od 8 sati, znači od izlagačkih štandova koji se otvaraju u 8 sati. Zvaničnog otvaranja manifestacije u 11, kulturno-umetničkog programa. Tradicionalni smijokolj nam kreće u pola 12 i traje do 4 sata posle ponoć, gde će biti proglašenje pobednika u tom svinjokolju. Od 18 časova nas očekuje koncert Garavog sokaka, to će biti do 20 časova i taj dan završavamo manifestaciju da se odmorimo za sledeći dan, gde nas očekuje od 8 sati isto ujutru otvaranja prodajnih izložbi. 11 sati nas krećemo sa takmičenjem u spravljanju te belobaske kobasice. Kažem, do sada su se prijavili 45 ekipa, do 50 ćemo primati i to je otprilike neki broj da bi to bilo sve i pregledno i da se može videti, da posjetioci mogu da vide, jer već kad je veća gužva, onda je to nepregledno, tako da gubi smisao. Sad što će biti održana manifestacija, već poprima i međunarodni karakter. Dolaze nam dosta gostiju i takmičara iz Slovačke, iz Rumunije, iz Bugarske, dolaze nas iz Bosne i Hercegovine, iz Brčkog, tako da već polako širimo i to neke, već smo i mi pozvani tamo, da, pa ćemo, evo, ove godine smo i zakazali s njima svima neki sastanak, da nađemo prostor, da sednemo, da popričamo, da vidimo gde tu i kako možemo unaprediti i njihove manifestacije, a i naše.